Sutra je 27. maja u vremenu od 9 do 12 časova. Planirana je akcija dobrovoljnog davanja krvi. Akcija će biti održana u prostorijama Crvenog krsta u Šidu, ulica Cara Lazara broj 10. Namijenjena je za davaoce iz Šida, Berkasova, Sota, Molovina, Bikić, Dole i Crvene glave. A dok se sljedeća akcija za meštane Višnjićeva, Jamene i Morovića očekuje 2. juna u zdravstvenoj stanici u Višnjićevu, o saradnji sa mesnom zajednicom Višnjićevo i osnovnom organizacijom Crvenog krsta u Višnjićevu. Važno je da posle ove prestanka vanrednog stanja da budu i dalje preduzete mere prevencije i mere zaštite naših davaoca, da se ljudi odazovu, da evo nadoknadimo možda taj neki smanjeni broj jedinica koji je bio u prethodnom periodu, ali za vreme trajanja vanrednog stanja Crveni krst je prikupio 70 jedinica, tako da se nadam da sad ćemo imati i duplo veći broj u odnosu na taj prethodni period.